أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم وقصنا الله وقصنا محمد صلى الله عليه وسلم. Braćo i sestre, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da sam vas došao na grad što ste došli. Pala nam stolica. Ja bih predložio i mlađima, ako im nije nešto da ustupe mjesto starijim, jer ima još onih koji dolaze. Malo smo sačekali s obzirom da je Kindija, ovi koji su kvalili Kindiju da dođu. Profesor Sami Vardić je večeras s nama. Tema je istikfar, traženje oprosta od Allaha subhanahu wa ta'ala. Nakon izlaganja možete postaviti pitanja, ako hoće neko napisano, imam gore brat papir i olovku, ako hoće ovako direktno, znači nakon izlaganja. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتى اليقين. فصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. أما بعد، ورسول الله صلى الله عليه وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nije problem kad čovjek padne u blato, ali kada neće da ustane iz tog blata, onda je to problem. Nije problem kad čovjek zapadne u grijeh, ali je problem kad se neće vratiti Allahu subhanahu wa ta'ala i zatražiti od njega oprost. A još je veći problem kada mu neko pruža ruku da ga izvuče iz toga blata, a on odbija da pruži svoju ruku. Uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala je stvorio čovjeka, stvorio njegovu prirodu i čovjek mora da griješi. Kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Kullu bani Adam khata'un wa khayru khata'in tawwabun." Svi sinovi Adama alejhi selam su griješnici. Oni moraju griješiti jer to je naša priroda. Ali najbolji od onih koji griješe jesu oni koji se najviše kaju i vraćaju Allahu subhanahu wa ta'ala i traže oprosta za svoje grijehe. Draga moja braća i sestre, kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koga bilježi imam Muslim u svom sahihu: "Lau lam tuznibu wallazi nafsi bi yadihi, lau lam tuznibu la dhahaba Allahu bikum wa la jaa'a bi qaumin yuznibun fa yastaghfiruna Allah ta'ala fa yaghfiru lahum." Kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Tako mi onoga u čijoj ruci moja duša, kada vi ne biste griješili Allahu subhanahu wa ta'ala, Allah bi vas uništio. Allah subhanahu wa ta'ala bi vas odveo sa ovog svijeta. Ne biste živjeli na ovoj planeti. Pa bi došao sa drugim narodom koji će griješiti Allahu subhanahu wa ta'ala, pa da bi Allah azza wa jal primao njihovi istighfar i opraštao im njihove grijehe." Zašto? Zašto, draga moja braćo, ima više mudrosti? Zašto bi Allah subhanahu wa ta'ala uništio narod koji neće da griješi? Pa bi zamijenio taj narod i doveo drugi narod koji će griješiti. Prvo, da bi se ispoštovala mudrost Allaha subhanahu wa ta'ala, jer Allah azza wa jalla stvorio ovaj svijet i doveo nas koji ćemo griješiti i mora se ispoštovati odredba Allaha subhanahu wa ta'ala. Druga stvar, kako bi mi, draga moja braćo i sestre, mogli shvatiti imena Allaha azza wa jalla kao što je Al-Ghaffar? Kako bi se moglo ispoljiti svojstvo Allaha subhanahu wa ta'ala da je on taj koji prašta grijehe kada mi ne bismo griješili? Kako bi se mogla ispoštovati, ispoljiti Allaha subhanahu wa ta'ala milost kada mi ne bismo griješili?
Zato kaže Allah subhanahu wa ta'ala وَإِنِّي لَغَفَّارُ لِمَنْ تَابَ Ja sam gafar. Ja sam onaj koji grijehe prašta. Ja sam onaj koji prelazi preko loših postupaka čovjeka i sakriva ih. Na taj način se ispoljava Allahova subhanahu wa ta'ala ime al-gafar. Ispoljava se Allahova subhanahu wa ta'ala osobina da je on taj koji prašta. Draga moja braća, ako znamo ovu stvar, onda nećemo gubiti nadu Allahu subhanahu wa ta'ala milost. Međutim, prije nego što počnemo govoriti oko toga, moramo spomenuti jednu veoma bitnu činjenicu. Moramo spomenuti da čovjek koji počini grijeh, taj grijeh direktno utiče na njegovo tijelo. Direktno taj grijeh utiče na njegovo srce. Kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koga bilježi imam Buhari i Muslim od Ebu Hurajre radijallahu ta'ala anhu: "Iza aznaba 'abdun, nukita 'ala qalbihi nuktatun sawda." Kad čovjek počini grijeh, taj grijeh postane kao tačka, kao mrlja na čovjekovom srcu. I malo pomalo, kad nema istikvara, kad nema traženja oprosta od Allaha subhanahu wa ta'ala, kad nema čišćenja, preovladava taj grijeh i grijesi dok ne nadvladaju potpuno čovjekovo srce. Pa kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, to je ono što je Allah subhanahu wa ta'ala rekao u kur'anskom ajetu, kella bel rana ala qulubihim. Na njihovim srcima se nalazi ran. Na njihovim srcima se nalazi zatvor, koprena. Tako da takav čovjek više nema života u sebi. Ne može više razlikovati dobro od zla. Dobro postaje zlo, a zlo postane dobri. Otuda, kaže jedan od islamskih učenjaka, pokušavajući nam prikazati da može čak grije udisati na izgled lica, na izgled čovjekovog tijela, kaže, jedne prilike izašao sam u čašću. I slučajno sam pogledao u ženu koja je bila razgolićena. Kada sam se vratio kući, rekla mi je moja žena, što ti je tako crno lice? Braćo, zapamnite ovu stvar. Grije direktno utiče na čovjeka. Direktno utiče na njegovo lice. Kao što i baret utiče na čovjekovo lice također. Pa vidite čovjeka koji pada Allahu subhanahu wa ta'ala na seždu, kako nur i svjetlo izbija iz njegovog lica. Vidite čovjek koji obavlja noćni namaz, posebno noćni namaz, kako kažu islamski učenjaci, da Allah subhanahu wa ta'ala da mu svjetlo na lice, na izgled, na facu njegovu. Pa kaže ovaj učenjak, kada sam se vratio u kući, žena mi je rekla, zašto ti je tako crno lice? Pa sam otišao u sobu, odvojio se i tražio sam oprost od Allaha subhanahu wa ta'ala. Činio sam istighfar, dok mi nije lice ponovo bilo onako prije nego što sam otišao u čašiju. Kaže Muhammed ibn Munkadir, rahmetullahi alayh, ja počinim grijeh. Kaže Muhammed ibn Munkadir, rahmetullahi alejhi, ja počinim grijeh. I plod i produkt toga grijeha ja vidim na svojoj ženi, vidim na svojoj djeci. Čim čovjek nađe problem u kući na takav jedan način, čim ima problema u braku, čim ima problema sa djecom, treba da se zapita ima li kakvih grijeha. To je bila poruka Muhammed ibn Munkadira, jednog od velikih učenjaka od koga imam Buharija uzimao hadis. Ako znamo ove stvari, onda iz toga mora proizaći, draga moja braća i sestra, da moramo čistiti svoje tijelo, da moramo čistiti svoje srce. A nema puta do čistoće tijela, do čistoće srca i do čistoće duše, do istighfara, traženja, oprosta od Allaha subhanahu wa ta'ala za naše grijehe. Međutim, čovjek koji ima grijeha, a svi smo takvi, zna pasti u razočarenje. Ponekad se stidi Allaha subhanahu wa ta'ala. Ponekad osjeti strah od uzvišnog Allaha azza wa jalla. Pa mu teško da padne Allahu na srcu da zaplače, da zatraži oprost za svoj grijeh. Kaže jedan pjesnik.
كيف أدعوك وأنا عاصم وكيف لا أدعوك وأنت كريم. Kako da ne tražim oprost od tebe kada si ti plemenit, a s druge strane kako ću te moliti kad imam toliko grijeha? Ove dvije stvari su veoma bitne kada je u pitanju traženje oprost od Allaha subhanahu wa ta'ala. S jedne strane znaš da si mnogo griješan, dok s druge strane znaš kako ne moliti Allaha subhanahu wa ta'ala kada je on plemenit. Otada Abdullah ibn Mas'ud radi Allahu ta'ala anhu kaže: najradosniji ajet u Kur'anu u kojem se nalazi najveća radosna vijest jeste kur'anski ajet: kul ja ibadijalladina srfu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. O moji robovi koji ste se ogriješili o me, koji ste učinili nasilje, nemojte gubiti nadu Allahu subhanahu wa ta'ala milost, Allah je taj koji prašta sve grije. Ovo je najradosniji ajet, kako kaže Abdullah ibn Mas'ud radi Allahu ta'ala. Pa ako znaš ovaj kur'anski ajet, onda iz toga mora proizađe da se vratiš Allahu subhanahu wa ta'ala i da zatražiš oprost za svoj grijeh. A šta je istighfar? Šta je to istighfar? Alif, sin, ta. U arapskom jeziku označavaju da čovjek traži nešto. Tražiš gufran. Šta je gufran? Kažu islamski učenjaci, gufran u arapskom jeziku označava sakriti nešto i prekriti. To je razlika između teobe i istighfara. Teoba znači vraćanje Allahu subhanahu wa ta'ala, a istighfar je sasvim nešto drugo. Traženje je da ti Allah subhanahu wa ta'ala pokrije i sakrije tvoje sramote i tvoje mahane i tvoje grije. Otuda pancir ili oklop koji se stavlja na glavu u arapskom jeziku se zove mihfar, od riječi gufran. Jer on sakrijeva i pokriva čovjekovu glavu. To je razlika između oprosta Allaha subhanahu wa ta'ala i oprosta ljudi. Čovjek ti može oprostiti hak svoj, ali ostaje opet, ako ništa, ostaje neka tačka kod njega, nešto zaboraviti. Oprostio ti, halalio ti je. Ali isto kao ekser koji si zabio možda u zid ili drvo. Može ga izvaditi, ali ostaje mrlja. Ne može čovjek to preći na takav način. Za razliku od haka Allaha subhanahu wa ta'ala, koji kad ti oprosti grijeh, više zapamti. Nema nikakvog traga tog grijeha. Čovjek koji se ogriješi u dunjalučki zakon, ode u zatvor. I može izaći za počinjeni grijeh iz zatvora, ali ostaje dosije. Ostaje zapisano da si počinio to i to. Za razliku od grijeha koji počinješ prema Allahu subhanahu wa ta'ala. Drago moj braće, nema dosija. Na sunnjem danu Allah subhanahu wa ta'ala će približiti svoga roba i stavit će ga iza zastora. Odvojit će se Allah subhanahu wa ta'ala sa svojim robom i pričat će sa njim, niko od prisutnijih. Od čitav dunjaluka koji budu stajali na sunnjem danu, neće čuti tvoj razgovor između tebe i tvoga gospodara. Pa će reći Allah subhanahu wa ta'ala: ja abdi, alam taf'al keda wa keda fi yawmi keda wa keda. O moj robe, zar nisi uradio to i to, to i to, tog i tog dana? Pa će čovjek reći: jeste, moj gospodaru. Neće raspravljati. Jer ko bude raspravljao na sunnjem danu sa Allahom subhanahu wa ta'ala, man nuqiša faqad udhib. Ko se bude branio, i ko bude diskutovao, i ko bude polemisao, i ko se bude na takav način pokušao opravdati, kaže Allah poslanik sa biće kažnjen. Nema rasprave, nema priče. Pa će reći rob: jeste moj gospodaru, jeste, uradio sam. Pa će Allah subhanahu wa ta'ala posjećati na njegove grijehe koje uradio. Sve dok ne bude pomislio da je izgubljen, pa će mu Allah subhanahu wa ta'ala reći: ja sam ti pokrio i sakrio tvoje grijehe na dunjaluku, ja ti evo danas praštam. Braće, to je istighfar. To je sakrivanje mahana od strane Allaha subhanahu wa ta'ala. Pa onda, odakle onda nekome pravo da izgubi nadu Allahu subhanahu wa ta'ala milost? Odakle nekome pravo da dođe na takav stepen pa da se toliko boji Allah azze wa jel da mu neće oprostiti? Jedan od ashaba koji se zvao Ata As-Sulami bio je viđen u snu nakon njegove smrti. Čovjek Ata As-Sulami je preselio, pa ga je neko od njegovih prijatelja, od njegovih ahbaba vidio u snu. Upitao je: šta je uradio Allah subhanahu wa ta'ala s tobom nakon tvoje smrti? Kaže: rekao mi Allah subhanahu wa ta'ala: o Ata, zašto si se toliko bojao Allaha? Jer je ovaj čovjek bio poznat po bogobojaznosti, po strahu od Allaha. Jer je bilo učenjaka, draga moja braća i sestre, da su mokrili krvlju od straha prema Allahu azze wa jel. I to je moguće. Zaista to je moguće. Našli u biografiji takvih određenih situacija. Da se čovjek razboli od straha
od sikirancije, kako će stati pred Allaha, kako će umrijeti, kako ući u kabur, kako ustati pred Allaha subhanahu wa ta'ala, položiti račun za 60-70 godina života. Pa mu Allah subhanahu wa ta'ala rekao, a? Kako si se mogao toliko bojati, zar nisi čuo da sam ja milostiv i da sam ja taj koji griješ grije praša. Ovo da, draga moja braća i sestre, ko može stati? Na put između tebe i tvoga gospodara, Allaha azze wa jel. Kaže Abdullah ibn Abbas radijallahu ta'ala anhuma, pogledajte ove milosti. Pogledajte ove milosti. Šta kršćani kažu za Allaha? Kažu Allah subhanahu wa ta'ala jedan od trojice. Nema većeg grijeha koji čovjek može učiniti. Od širka Allahu subhanahu wa ta'ala. Wa qalat al-yahudu 'Uzayr ibn Allah. I Židovi govore, Uzayr je sin Allah. I govore tako krupne riječi o Allahu azza wa jal. Ali i pored toga, nakon što Allah subhanahu wa ta'ala govori njima, afala yatubuna ila Allahi wa yastaghfirun. A zašto se oni neće pokajati Allahu i zašto neće tražiti istighfar? Zašto neće zatražiti od Allaha subhanahu wa ta'ala da im prekrije te njihove sramote i da se vrate Allahu i subhanahu wa ta'ala vjeru? Pa ako Allah azza wa jal poziva kršćane i židove koji su činili najveći grijeh koji se može počiniti, šta je tek onda s tobom, dragi moji brate i sestru koji si musliman i musliman? Koji si ušao u Allahu subhanahu wa ta'ala vjeru? U ovom se vidi veličina Islama. Jer, kaže Hasan al-Basri po pitanju onih koji su počinili genocid i zločin nad vjernicima u Suri al-Buruđ, koji su pobili 20.000 vjernika, koji su spali na lomači, žene, djecu. Kaže Hasan al-Basri, pogledajte Allahovi milosti. Obraćaj se Allahu, Allahu, kako si samo milostiv, Allahu, kako si samo plemenit. Ubili tvoje robove, a ti im opet nakon toga pozivaš na teubu. Tako da broći, to su velike stvari. Ovo nećete naći ni u jednoj religiji, ni u jednoj vjeri. Na ovakav jedan način da se može preći preko tolikih zločina, preko tolikih grijeha, preko tolikih problema i balaja koji će uradi, i opet nakon toga nema niko pravo da kaže nekome da nema, da moj put zatvoren ka Allah subhanahu wa ta'ala. Drago moje braćo, pazite dobro. Nemoj neko da stane na put nekome, između njega i njegovog gospodara. To Allah subhanahu wa ta'ala neće oprostiti. Kaže Ebu Hurej radi Allahu ta'ala, u hadisu koga bilježi imam Buhari, u svom sahih. Prošao je čovjek od Benu Israila pokraj svoga brata, rođenog svoga brata, koji je bio u griješenju Allahu azza wa jalla. I spominjali smo više puta ovaj hadis. Prošao je pokraj svoga brata, i kad god bi ga vidio u griješenju, rekao bi mu, a boj se Allah, nemoj raditi taj grijeh. On bi uvijek njemu rekao, halini wa rabbi, ajuilta alayya raqiba, ostavi mene i moga gospodara, da si ti postavljen nadamno da budeš stražar i da vodiš računa šta ja to radim. Pusti mene i moga gospodara, ostavi me da griješim. Tako da je dosadilo ovom njegovom bratu da ga upozorava. Dok jednog dana, dok nije jednog dana rekao, Wallahi, la yaghfirullahu lak. Tako mi Allah, neće ti Allah oprostiti. Neće ti Allah oprostiti tvoje grijehe. I u drugoj predaji, tako mi Allah, neće ti Allah uvesti u džennet. Subhanallah. Jesi to vratar, jesi to melek, a, Rizwan, koji stojiš na vratima dženneta pa da nekoga uvodiš i izvodiš u džennet i iz dženneta. Pa je Allah subhanahu wa ta'ala usmrtio obo dvojicu i proživio. Kaže Allah subhanahu, kaže Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam. I uzvišnji Allah azza wa jalla rekao ovome čovjeku koji se na ovakav jedan način obhodio prema svome bratu, što mu je rekao? Akunta ala ma fi yadi qadira. Jesi li ti u mogućnosti da uradiš ono što je samo u mojim rukama? Odakle ti pravo da se stavljaš na mjesto Allah subhanahu wa ta'ala? Ko je taj ko vodi čovjeku u džennet i komu zaprećava put do njega? Allah azze wa jel. Ko je taj ko može čovjeka staviti u džehennem? Niko drugi do Allah azze wa jel. Zar si ti taj koji će se staviti na to mjesto? To je izjednačavanje sebe sa Allahom azze wa jel. A to Allah će vam već oprostiti. Ovo me je rekao, prasti grije i uđi u džennet, a ono me je rekao, uđi u džehennem. Braćo, to su velike stvari. Nemojte se stavljati između Allah azze wa jel
i njegovog roba. Vi znate ko je bio Hadžadž ibn Jusuf? Čovjek koji je poznat kao krvolok, koji je pobio hiljade muslimana, koji je ubio mnogi ashabe, koji je napravio veliki belaj u historiji, za koga kaže imam zahebi u dijelu zira alaminu belaja. On ima dobrih dijela, ali njegova dobra djela se brišu i tope u moru, u okeanu grija. Toliko ima grija. Ali i pored toga, Hasan al-Basri, koji je bio njegov suvremenik, koga čak Hadžadž htio ubiti, pazite, kada je doprla do njega Teoba Hadžadža, prije same smrti, šta je rekao? Kaže Hasan al-Basri, ni na čemu ne zavidim Hadžadžu do dvije stvari. Prva stvar, zbog njegove velike pažnje prema Kur'anu. Mnogo je volio Kur'an, bio je hafiz Kur'ana. Iskušenje, draga moja braća, hafiz Kur'ana, tolike zločine, tolike belaje počinio u historiji Islama. I zavidim mu na njegovom, na njegovoj ljubavi prema Kur'anu. I druga stvar na koju mu ja zavidim, jesu njegove riječi koje su čuli ljudi koji su bili pokraj njega, kada je učinio te ovu pred samu smrt, rekavši, Allahu, oprosti mi. Allahu, oprosti mi. Jer ljudi govore kako mi ti nećeš oprostiti. Ko je taj ko se može staviti između mene, mojeg gospodara? Ba to zira što sam uradio. Ko je taj ko može doći u situaciju i da mi kaže da mi Allah subhanahu wa neku stvar neće oprostiti? Niko drugi, dragi moj brat, osim Allah azze wa jalla, koji upućuje ka te obi onoga ko on hoće i daje mu snagu da učini korak i da se vrati njemu i njegovom pravom putu. Kaže Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam govoreći o vrijednosti istighfara, govoreći o važnosti i veličini traženja oprosta od grijeha koje čovjek svakodnevno čini. Kaže Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam, ma min abdin yuznibu dhanban, nema ni jednog roba koji će počiniti grijeh. Thumma yaqum, thumma yaqtasil, fayaqum, فيصلي ركعتين الا يغفر الله له. نيما ني jedno groba koji će počiniti neki grijeh. Zatim se ode okupati, to je propis. Ode se okupati. Zatim ustane klanja dva rekata Allahu subhanahu wa ta'ala i zatraži oprost za taj grijeh, a da mu Allah neće oprostiti taj grijeh. Tri stvari. Kupanje, čistoća tijela, nakon toga namaz dva rekata i nakon toga traženje oprost od Allaha subhanahu wa ta'ala i istighfar. I nema nijednog grijeha da mu Allah subhanahu wa ta'ala neće oprostiti. Ovdje želim spomenuti jednu bitnu stvar. Prije par dana sam čitao jednu mudrost koju islamski učenjaci spominju kada je riječ o istighfaru. Kažu, pohvalno je uvijek prilikom traženja oprosta za svoj grijeh da čovjek učini tesbih Allahu azze wa jalla. Šta je tesbih? Veličanje. I češenje Allaha od svih manjkavosti i krnjavosti. Da čovjek kaže subhanallah. Gdje je dokaz za to? Imate mnogo dokaza. Da je pohvalno i da je lijepo. Da čovjek umilostivi svoga gospodara Allaha subhanahu wa ta'ala, učeći mu tesbih, veličajući ga, izražavajući mu riječi slave i hvale na takav jedan način. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, فَنَادَا فِي الظُّلُمَاتِ أَنْ لَا إِلَهَ إِلَّا أَنْتَ سُبْحَانَكَ إِنِّي كُنْتُ مِنَ الظَّالِمِينَ وَأَنْتَ أَرْحَمُ الرَّحْمِينَ فَاسْتَجَبْنَا لَهُ. Pogledajte Yunus a.s. koji je bio utrobi ribe, koji se ogriješio svoj narod, koji se ogriješio svoj narod, kada je zatražio oprost za grijehe svoje, za svoj grijeh koji je počinio, šta je uradio? Pohvalio je Allah subhanahu wa ta'ala takav jedan način. Subhanak, inni kuntu min adh-dhalimin. Uzvišen si ti i visoko od svega onoga što se mi pripisuju. Nema drugog Boga, nema drugog božanstva osim tebe. A? Ja sam onaj koji se ogriješio prema tebi. I nakon toga Allah što kaže, feste džemna lehu. I mi smo mu se odazvali i primili smo njegovu teoku, primili smo njegovu istighfar. Allah najbolje zna. Tražio sam baš jutros oko nekih stvari. Ti, da vidim, ima li još negdje to što islam svećan spominju. Pogledaj, drago moj braću, na seždi. Čovjek uči Subhan Rabbi al-Azim, odnosno Subhan Rabbi al-A'la, jel tako, tezbi. Zatim propisano je sunet Allahu poslanika sa svema da čovjek kaže Subuhan Kuddus Rabbi al-Malaikati wa ruh. Opet tezbi, Allah azze wa jalla. Nakon toga se vraća između dvije sežde, što uči? Rabbi al-Firuli, Rabbi al-Firuli.
Razumijete? Traži oprosta svoje grije. Tako da taj predan između dvije sežde, nakon što veliča Allah subhanahu wa ta'ala na seždi, vraća se i traži oprosta od Allah subhanahu wa ta'ala za svoje grije. A zamislite tek šta je onda? Da čovjek zatraži oprosta svoje grije na seždi, gdje kaže Allah poslaniku sallam, akrabu ma yakunu abdu min rabbihi fi sujud. Najbliži čovjek, najbliži rob biva svome gospodaru gdje? Na seždi. I kad se spoji ovo poniženje, Allahu azza wa jal, kad se spoji poniženje riječima, kad se slomi čovjekovo srce, progovori to srce, progovori oči i čovjek zaplaće Allahu azza wa jal, draga moja braća. Ne bojte se onda čuditi što Allah azza wa jal kaže, ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. To su oni čija su mi loša djela, šta? Preokrenuli i pretvorili dobra djela. Ibn Kathir rahmetullahi alejhi kad govori o ovoj činjenici, kaže, jeste, činjenica je to da je Allah subhanahu wa ta'ala moćan da sve tvoje loše grije, sve tvoje harame koje si počinio, što se ogriješio prema Allahu, zbog iskrenog pokajanja, iskrenog traženja oprosta za te grije, da ti Allah pretvori u dobra djela. Braćo, Allah subhanahu wa ta'ala sve može, Allah što kaže, Allah je njima zamijenio loša djela dobrim djelima. Ali, to se vraća, kako kaže Šejhul Islam ibn Tejmije, na jačinu teube, na jačinu pokajanja. Pa imate ljudi koji kad god se sjeti svog grija koji je počinio u životu, osjeti strah, srce mu se slomi, rastuži se, zaplaši. Nije isti, dragi moj brate i sestro, taj koji se tako obudi prema svome grijehu koji je počinio. I onaj koji nema možda takvo sažaljenje i tako jaku teobu, tako veliki istighfar. Ljudi se razlikuju u tome. Sjećate se onog slučaja Majza ibn Malika Resnumije, koji je počinio blud u vremenu poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Došao je Allahu poslaniku sallallahu alaihi wa sallam i rekao, Allahu poslaniće, ja sam počinio blud. Pa je poslanik sallallahu alaihi wa sallam okrenuo glavu od njega na drugu stranu, jer je brzio da čuje takvu jednu stvar, takvu jednu ružnu djelu. Pa mu prišao sa druge strane isto, Allahu poslaniće, ja sam počinio blud. Pa je poslanik sallallahu alaihi wa sallam okrenuo glavu na drugu stranu. Dok nije četiri puta tako rekao, posvjedočio protiv sebe. Nakon što je izvršena kazna nad njim, šerijatska kazna, Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, znate što je rekao? Tako mi Allah, pokajao se tako jakom teobom, kada bi se ta teoba podijela na čitav ummet, bila bi dovoljna. Braćo, ko ima pravo da stane između čovjeka i Allah subhanahu wa ta'ala? Sjećate se one žene koja je zvala Elvame Lige, koja je došla sa djetetom koje je počinula, koje je rodila iz nezakonitog, nešerijatskog braka. Došla pred poslanika svala i sredom isto tako, rekao što očistim Allah poslanići, misleći izvršavanje kazne i tako dalje. Pa nakon što je učinja šerijatska kazna nad njom, rekao je Allah poslanići sredom Halid mu Lidu, koji je počeo da je vriđa. Rekao je Halid, nemoj da je vriđaš. Nije na teba, kada bi se podijenila, bila bi dovoljna za sve stanovnike Medine. Draga moja braćo, ljudi se razlikuju u jačini teobe po pitanju svoga grijeha. Ali ono što je veoma bitno u svemu tome, jeste da niko nema pravo stati između čovjeka i Allaha subhanahu wa ta'ala. Kaže Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam, men kale la ilaha illa Allahu, la ilaha illa Allahu hayyul qayyum, وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه كبودي ركاو أو ستوتين قوتا وتوكو دانا نموش بيتش موبرش نشتا سيغريس فما كريم أو كاو يني نمور أو درغو بردأي فما كر بوبيغا وستبوينو بولا أو درغو بردأي تكوجي دوشو تي فصلني صلى الله عليه وسلم ركاو وأصحابي ما دكاجو 70 puta. Pa je rekao Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ko to bude izgovorio u toku dana, 70 puta, bit će mu oprošteno, pa makar počinio do 700 grija. A propao je svako onaj ko bude počinio u toku dana i noći više od 700 grija. Ali vidit ćete koliko je danas malo ljudi koji vode računa po pitanju ovih stvari i da mu Allah subhanahu wa ta'ala da snagi da u toku dana i noći se pokaje Allahu azza wa jal na ovakav jedan način. Znaj, dragi moji brate i sestro, da problem tvoje nafake
kad osjetiš krizu u materijalnom smislu, kad osjetiš oskudicu, da ti Allah subhanahu wa ta'ala smanjuje na baku obskrbu, znaj da to veoma lahko može biti u vezi sa svojim grijehom. Jer Allah subhanahu wa ta'ala zabrani i zapriječi na baku tebi zbog grijeha koji počiniš. Kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Wa inna al-'abda yuhramu rizq bi sababi dhanbin asaba." Allah subhanahu wa ta'ala zapriječi na baku čovjeku i ne da mu obskrbu zbog grijeha koji on počini. Odada je došla predaja: "Men istabda ar-rizq falyukthir min al-istighfar." Ko vidi da mu se smanjila napaka, ne nastoji što više tražiti oprosta od Allaha subhanahu wa ta'ala za svoje grijehe. وَمَنْ أَصَابَهُ الْغَمُّ وَالْهَمُّ فَلْيُكْثِرْ مِنَ التَّكْبِيرِ. A koga zatrepi i zadesi tuga i nevolja, kad osjetiš te dobu u srcu svom i nasikiraš se, rješenje za tvoje tuge jeste u tekbiru, da kažeš Allahu akbar. Druga predaja koju bilježi imam Dejlemi došla je obratno. Došla je u obrnutom smislu. Ko osjeti manjkavost u napaci, neka šta čini tekbir. A koga zadesi tuga i nevolja, sikirancija, neka traži oprosta za svoje grijehe od Allaha subhanahu wa ta'ala. Dragi moj brat i sestru, treba da znaš da čovjek dok je u istihvaru, dok se kaje za svoje grijehe, dok traži oprosta od Allaha subhanahu wa ta'ala, ima sigurnost od Allahove kazne. Allahova kazna može biti na razni način. Znaj da si u sigurnosti Allaha azza wa jal dok budeš tražio oprosta, dok budeš činio istighfar Allahu azza wa jal. Šta je dokaz za to? Kažu ashabi Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam: "Bili smo u sigurnosti da Allah neće poslati na nas kaznu sve dok je Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam bio prisutan sa svojim tijelom među nama." Gdje je dokaz? "Wama kana Allahu li'adzibahum wa anta fihim." Neće Allah poslati kaznu na ummet Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem dok ti među njima, Muhammed. Obraća se Allah subhanahu wa ta'ala zuri anfal, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem i njegovu ummetu. Ali kaže Musa Rešani, kada je preselio, umro Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, više nemamo tu sigurnost sa te strane, ali imamo sigurnost u čemu? U istighfaru. Jer Allah odmah iza toga kaže: "Wama kana Allahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun." Allah neće poslati na kaznu na jedan narod dok oni budu tražili oprost za svoje grijehe. Ako želiš da te Allah sačuva iskušenja i belaja i da shvatiš iskušenje koje eventualno može doći kao iskušenje, a ne kao kaznu, onda vodi računa da tražiš oprost za svoje grijehe što god možeš i više. Postoji određene stvari, dragi moj brate i sestro, preko koji Allah subhanahu wa ta'ala briše te svoje grijehe, gdje nije samo neophodno da čovjek kaže riječima Astagfirullahu wa atubu ilayh, Astagfirullahu la ilaha illa huwa hayyul qayyum wa atubu ilayh. Ne mora to samo biti riječima da čovjek zatraži oprost za svoje grijehe, nego razne neke ibadete koje čovjek čini u toku dana i noći, razna dobra djela, preko njih Allah azza wa jalla ti briše grijehe i čisti te na takav jedan način. Jedno od najvećih dijela koje čovjek može uraditi da mu Allah subhanahu wa ta'ala oprosti njegove grijehe, pa jeste iman, dragi moj brate i sestro. Jeste da izgovoriš la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Jer islam, kad čovjek uđe u Allahovu subhanahu wa ta'ala vjeru, Allah mu prašta i pokriva sve njegove sramote koje počinju prije toga. Zato je Khalid ibn Walid, koji je ubijao ashaba čak, jer su muslimani čak doživjeli poraz u bitci na Uhudu, došao Allahom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i pitao ga: "Ako prihvatim islam, hoće li mi Allah oprostiti moje grijehe koje sam počinio?" Jer zašto dolazim u islam ako ću biti pitan za ono što sam uradio dok sam bio u nevjerstvu? Pa mu je Allah subhanahu wa ta'ala poslanik odgovorio da islam sve briše grijehe prije toga. Islam briše grijehe? A? Sve koji je počinio čovjek prije nego što je ušao u Allahu subhanahu wa ta'ala vjeru. Zato kažemo, to iman koji imaš sa sobom u svome srcu i u svojim djelima, u svojim riječima, treba da znaš da je on najveći uzroka
preko kojih je Allah subhanahu wa ta'ala prašta tvoje grijehe. Namaz. Dragi moj brat, pet puta u toku dana i noći. Čovjek. Pada Allahu na seždu. Došao je čovjek Allahom poslaniku s veselom kaže Allahu poslaniče, počinio sam grije iza koga proizlazi kazna na dunjaluku. Had. Pa mu je Allahom poslaniku rekao, jesi li ti to malo prije klanio? Kaže, jesam, klanio sam. Kaže, Allah subhanahu wa ta'ala ti oprostio. Znači, možda čovjek popio alkohol, možda čovjek na kraju krajeva počinio blud, ali šta? Zbog namaza kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ti malo prije klanio, kaže jesam, kaže Allah subhanahu wa ta'ala ti oprostio. Nije izvršio Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem na tim kaznom. Pazite, namaz, velika stvar. Jest. Također, kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ala adullukum ala ma yamhu Allah bil khataya wa yarfa bil darajat. Hoće li da vas ja uputim na djelo preko koji Allah briše vaše grijehe i sakriva ih. Ne morate to učiniti riječima, ne morate reći astagfirullah za određeni grijeh. Jer se vas uputi na djela preko koji Allah subhanahu wa ta'ala pokriva čovjekove grijehe. I uzdiže čovjekove šta? Stepenove. Pa je rekao Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, izbagu l-wudu ala makari. Upotpunjavanje abdesta kada mu je teško, kada je hladna voda. Pa čak ako je vruće, ako se radi u zimskom periodu. Kada bi uzur čovjeku uzeti abdest. Zatim, kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, وَكَثْرَةُ الْخُطَاءِ إِلَى الْمَسَاجِدِ i vaši koraci koji vi činite, od vaše kuće do džamije, preko toga Allah subhanahu wa ta'ala briše sa vas grijehe. A? وَانْتِظَارُ الصَّلَاةِ إِلَى الصَّلَاةِ i čekani namaza do namaza, da čovjek sjedi u džamiji. فَذَلِكُمُ الرِّبَاطُ فَذَلِكُمُ الرِّبَاطُ فَذَلِكُمُ الرِّبَاطُ to je kao da stražarite na Allahu subhanahu wa ta'ala granicama. Na taj način, Allah ti diže stepenove i čistite od tvojih grija. Zatim abdest, kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, neće ni jedan brod ustati i abdestiti se, a da sa svakim zapiranim usta, nosa, pranje lica, neće Allah subhanahu wa ta'ala šta? Čistiti čovjekovo lice. Od grija, zatim moj brat. Pazite, oto da Allah najbolje zna, oto da Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem se nije pisao nakon abdesta, nije upotrebljavao peškir. Došlo je predao da Aisha radijallahu ta'ala anha da poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije imao peškir, nije se brisao i potirao nakon abdesta. Međutim, taj hadis je daji. Ali ovaj hadis upućuje da bi moglo biti ispravno njegovo značenje i da se krije u tome mudrost zašto Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem se nije brisao nakon abdesta. Da bi što više grijeha spalo sa njegovog tijela. Na razne načine. Dolazi Ebu Bekr, Allahom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i žali se na veliki broj grijeha. Ebu Bekr, dragi braći. Kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, Ebu Bekr, bivaš ti bolestan? Kaže, bivam. Zadesi li te kakva tuga? Zadesi. Kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, neće nikoga zadesi tuga. A da Allah subhanahu wa ta'ala neće očistiti sa njega grije. Sve su to čišćenje. Od strane Allah subhanahu wa ta'ala. Ako znamo ove stvari, draga moja braća i sestre, nemojte dozvoliti. Nemojte dozvoliti. Da niko zapriječe put ka Allahu subhanahu wa ta'ala. Nemojte dozvoliti da vas iko odvede u takvo jedno stanje pa da pomislite da vam Allah neće oprostiti vaš grijeh. Jer gubljenje nade u Allahu subhanahu wa ta'ala milost, kažu islamski učenjaci, je veći grijeh od samoga grijeha. Razumite li? Izgubiti nadu u Allahu milost je veći grijeh od samog počinjenog grijeha. Čovjek možda pio alkohol. Čovjek je možda počinio blud. Ali, izgubiti nadu Allahu milost, da mu Allah neće oprostiti taj grijeh ako mu se pokaji, je veći grijeh od samoga, šta? Pijenje alkohola. Od samog počinjenog bluda. Braći i sestre, zamislite vam dođe žena, kaže počinila blud. Ostala trudna u braku, prevarila muža. Još izvršila abortus. Međutim, pokaja se Allah subhanahu wa ta'ala. Hoćete li reći da takvoj sestri sutra u islamu nemate obe? Nikad, draga moja braća i sestra. Koji je taj ko može stati između čovjeka i njegove teobe? Sjećate se onog slučaja koja bilježi vam muslim, svom sahihu. Čovjek koji je kupio 99 ljudi i onda na kraju pobožnjaka stotu kad nema za njega teobe. I na kraju šta? Allah subhanahu wa ta'ala poslao meleke rahmeta koji su izmjerili.
izmjerni mjesto, pošto kod toga će hati ih ne može shvatiti, ali na kraju, Allah subhanahu wa ta'ala mu je oprostio sve te njegove grijehe. Ako je Allah subhanahu wa ta'ala oprostio onoj bludnici od Benu Israila grijeh, zbog toga što je napojila suku, dragi moj brate, šta je tek onda s tobom, koji činiš tako velike ibadete poput namaza, poput Ramazana, posta, poput davanja zekata, poput mnogih drugih ibadeta, zašto onda da padneš u očar, gdje očar, sam kažemo, je veći od samog počinjenog grijeha. I na kraju da spomenem kao primjer ove činjenci, slučaj Ibn Kudame, odnosno Kudame Ibn Madona, radi Allahu ta'ala anhu, Kudame Ibn Madon, jedan od ashaba koji živi u vremenu poslanika, koji je bio učesnik Bedra, učesnik bitke na Uhudu. On je, nakon smrti Allahu poslanika, za sve vremenu omrenu Kastaba, pogrešno sebi shvatio određen jedan kur'anski ajet. I počeo je da pije alkohol. Jer je pogrešno ga razumio, pogrešno shvatio taj ajet. Pa je pozvao Omer Muhattab Ali ibn Abi Taliba da se posavjetuje sa njim šta da uradi, pošto on živi u Šamu, a Omer je bio u Medini. Kaže, Omer, pozovi ga, neki dođe i vidi zbog čega pije alkohol. Ashab Allahu poslanika svoje sebe, drago braće, ali pogrešno sebi protumačio ajet, pogrešno shvatio Allahov propis. Pozovi ga u Medinu pa vidi zbog čega on pije alkohol. Pa ako bude negirao tu zabranu, postupi po šerijatskom propisu. Ako bude čovjek pogrešno shvatio, treba mu oprostiti. I kada je došao u Medinu, nakon što porazgovarao na hatab sa njim, vidio je o čemu se radi, da je pogrešno shvatio kuranske aje i tako dalje. Međutim, kada se vratio ovaj ashab ponovo u Šam, zakovo je u razočarenju, zakovo je u veliku tugu. Počeo je da misli da mu Allah subhanahu wa ta'ala neće oprostiti to što radi. Jer nakon smrti Allahu poslanika, nakon tih velikih dijela koju radio, pomisli da mu Allah neće oprostiti. Pa mu je Omer ibn Khattab napisao pismo. To što si pio alkohol je jedno od velikih grijeha. Ali to što si izgubio nadu u Allahovu milost, to je veći grijeh od samog pijenja alkohola. Molim uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala, dragi moji braćo, zaista, da shvatimo ove stvari, da shvatimo zaista veličinu Islama i da se vratimo Allahu subhanahu wa ta'ala vjeri, da nas očisti Allah azza wa jalla od naših grijeha. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم سائر المؤمنين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Nalazio sam nagradi brata profesora Stan Radića. Ako ima pitanja, boj. Selam i sve prisutne. Profesore, selam i vaše roditelje koji su vas na taj put uputili. Kroz vaše predavanje dve stvari su me potpale. Jedno zatvor, a drugo hak. A zatvor, što bio sam u zatvoru 3 godine kao mladi muslima, tamo sam skroz van islamskih propisa bio. Ono što je pod islamom zabranjeno, tamo su mi davali, a to je bilo u komunističkom sistemu, nije u ovome. Pa mislim, dokle sam tu došao, kako se izvadi. A još drugo pitanje, vidimo u filmu omladinu. Imam ja sinja 70. godište, odvojen je u tijem komunizmu. I šteta, žao mi je što ne dolazi na ovakva predavanja. Htio sam da pitam i vi, momak, kao odite, kako može doći da se učlanim, da bi dolazi na ovakva fina predavanja. To. I još jedno je ovako malko privatno. O haku, imam jednu komšinicu, da ne bi sad me neko shvatio u vezi nje. Bolesna ima par mjeseci. Ni doktor, ni niko ništa ne može. Nema smrti, ja skoro... Tolika je to tuga i da joj niko ništa ne može pomoći. Ali kad spomenuo hak, jedna nevjeta, krišćanka, nazad 10 godina je neku veliku kletvu na nju dala, ta žena koja je bolesna njoj je nešto prisvojila, pa joj taj
pa je ta pokrinjala. E ima tu načina da opozove njoj, da se s njom, da je otahala. Razumio se, razumio se. I hvala. Hvala, ja sam vam nagradi. Vaši sestre, komunizam je uradio to što je uradio. To je činjenica koju mi ne možemo negirati. Ali biti musliman u onakvim uslovima i pogotovo odležati u zatvoru zbog islama, ja uvijek kažem, Allah, draga moja braća i sestre, to su velike stvari. Nadam se da će Allah subhanahu wa ta'ala za svaki tvoj dan tebe nagraditi. Ne smije čovjek gubiti nadu možda zbog toga što je bio primoran, glupan, primjer, da možda jede svinjsko meso, možda nije imao što drugo. Ili što je možda izgubio određenu svoju čast na ovaj ili na onaj način. S te strane, molim Allah subhanahu wa ta'ala da čovjeku primi taj njegov ibadet, ako on bude zanijetio to, da to bude radi Allaha što je bio 2 ili 3 godine u zatvoru. A ako se eventualno desilo to da je možda čovjek propustio namaz i tako dalje, veliki dio islamskih učenjaka kaže da čovjek treba pokušati naklanjati te recimo namaze koje je propustio eventualno tako u jednoj situaciji ako se smatra muslimanom. Tako da, dragi moji brate, velika je stvar to što čovjek je dao te 2-3 godine za Allah subhanahu wa ta'ala u takvom jednom vremenu. A što se tiče samog tvojeg sina, činjenica je da mi sada imamo generacije koje su izgubljene. Generacije koje su izgubljene na takav jedan način, koje su produkt porodice u većini slučajeva, koje su živjele takvim životom kakvi su živjeli. Preporučio bi ti da ako možeš pokušati preko literaturi, preko možda kaseta, preko određenih letaka, ili pak da pošalješ svoga sina na ovako jedno druženje, da može shvatiti neke stvari. Ali morate voditi računa o čovjeku. Kakav je njegov nivo shvatanja? Jer jedan od uslova kad hoće čovjek da pozove čovjeka, da mu pojasni neke stvari u islamu, jeste da mora znati njegovo stanje. Tako da mora izabrati neko predavanje. Ne možemo ga odmah dodati možda neko predavanje koje njemu ne odgovara. Razumite? Tako vodite računa o temi samoj, ako već ga pozovete na ovako jedno predavanje, da li je to za njega ili nije. Jer nekada neke stvari mogu biti prevelike za njega pa da se stvori kod njega kontra efekat i tako dalje. Izvinjavam, ovaj tema bi za njega tako super bila da je došla. I za to bi sad li još profesor odgovorio da ovu Boga što se tiče haka, ljudi, draga moja braća i sestre, vodite računa. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: "Vettaqi da'wat al-mazlum fa innahu laysa bayna Allahi bayna wa bayna Allahi hijab." Bojte se dobi onoga kome učini nasilje, jer šta? Nema zastora između njega i Allah subhanahu wa ta'ala. Pa makar se radilo o kršćaninu, makar se radilo o židu, hak ostaje hak. Nema razlike između muslimana i nevjernika po tom pitanju. S te strane vrlo moguće da Allah subhanahu wa ta'ala kazne tu ženu ako je proklinjena na takav jedan način. Zbog određenog haka koju uradila. S te strane preporučite joj, vidite, nekako da odi neko, da ju halali, da ju oprosti, da se izmiri njoj neki taj njen hak. Razumite? Nema drugog načina. Nema drugog načina. Je li u redu? U redu. Ima li još pitanje? Možemo dobaviti. Tu se radi oko 400 maraka koja je ova žena njoj prisvojila uzrat. I nije joj vratila i prevarila i ova je dala i onda ova proklinjala. U mene, ma to je, ne mogu da govorim pred ovom rajom, taj on kamera. Morate izmiriti taj hak. Vjerujte, braći, bili smo svjedokom situacije u ratu. Prokle čovjek kaže mu da Bog da mu poginu. Nije prošlo 3 dana čovjek poginu. Takve situacije kako god hoćete. Ali, kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, nemojte pretjerivati u dobi. 400 maraka, primjer radi, jeste hak. Ali s kojim pravom možda da kaže da Bog da umru? Ili da Bog da ti dijete umrlo ili tome slično? To su velike klejte. Razumite? I zato je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem zabranio da se pretjeruju u dobi. Kaže jedan dio islamskih učenjaka, zabranjeno je pretjerivati u dobi na ovakav način, da mu daš, da mu prizoveš prokletstvo ili kaznu koja nije srazmjerna tom haku. Razumite? Dok drugi dio islamskih učenjaka kaže nemojte pretjerivati u dobi, nemojte previše moliti Allah subhanahu wa ta'ala u smislu
da mi džennet, pa da mi bijet gora sa njim, pa da mi ovo, pa da mi ono, i tako dalje. Da nabrajate stvari na takav jedan način. Tako, Igor Igor. Hvala. Hvala. Ima još pitanja? Ako neko hoće napismeno, na gore braca, papir, ovo, kako? Bujo. Zato sam glasiti kod četiri namazom, što se tiče salata tesbih, taj hadis bilježi imam Ebu Davud u svome sunenu, gdje postoji veliko razilaženje među islamskim učenjacima da li je taj hadis vjerodostojan po pitanju samog seneda lanca, razumijete li? Ali jedne prilike sjećam se šef Abu Muhsin Abad je pričao pa dva predavanja na tu temu. I na kraju opet je ostao, kako da vam kažem, nije mogao se odlučiti da li je hadis vjerodostojan ili nije vjerodostojan. Na osnovu nakon što je izložio stavove islamskih učenjaka. Ali mi kažemo, ko vidi da je hadis vjerodostojan i slijedi taj dio islamskih učenjaka, ima pravo da radi po tom hadisu i da klanja salatu tesbih. Ima pravo da klanja taj namaz. Jeste razumijeli? A klanja se vam neko slijedi dio islamskih učenjaka koji kaže da je to novotarija, isto tako ne možemo mu zapriječiti put do namaz. Razumijete li? Eto. No još. Kako postupiti sa roditeljima čija sisa zacrnula i zaboravila Allah subhanahu wa ta'ala? Braće i sestre, često puta nalazimo ove probleme gdje dijete svati vjeru, ali roditelj je otišao daleko od Allahove vjere. Zapamti da se ćete Allah subhanahu wa ta'ala pitati za tvoj trud. Ne si pitan za tvoj uspjeh. I ako ovu stvar shvatiš, onda ćeš mnogo što šta shvatiti. Allah te neće pitati za uspjeh. Je li tvoj babo počeo klanjati ili nije počeo klanjati? Je li tvoj babo počeo shvatati Allahu vjeru ili nije? Ili majka? Ali će Allah pitati koliko si ti uložio truda, koliko si uložio napora, koliko si se trudio da na lijep način dostaviš Allahu subhanahu wa ta'ala vjeru svojim roditeljima i da izvučeš iz tog mraka, iz te bijede, iz tog poniženja u kojem su oni. Moramo nalaziti ljudima opravdanje. Braćo, 50-60 godina nije malo komunizma. Oni su, većina naših roditelja je provela svoje najljepše dane u tom vremenu. Njemu je najbolje bilo kada je imao posao, imao stan ili kuću, imao je plaću, tako dalje. I on je bio zaslijepen sa tim stvarima. Ali taj sistem išao svjesno, pazite, da uništi postojanje Allaha subhanahu wa ta'ala u srcima ljudi. To je činjenica, nepobitna činjenica. E zamisli sada ti takvog jednog čovjeka trebaš izvesti iz njegovog života, a on je došao u 50. ili 60. godine svog života. A najbolji i najljepši dan je proživio u tami. To je veoma teško. Ali kad čovjek zna da je uputa u Allaha subhanahu wa ta'ala rukama, إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء. الله je taj koji upućuje, koga on hoće, a nisi ti taj koji upućuješ. I ako znaš da na sudnjem danu jelma jaksiru bejnahum, Allah će razvojiti tebe od tvojeg roditelja. Pucaju veze, nema više ljubavi prema majci, nema više ljubavi prema babi, dragi moj brat. Jeste da se sada to boli na dunjalu, ali nema tamo puca sve. Svako će govoriti nefsi, nefsi, moja duša, moja duša. Svako će se brinuti za sebe. Neće babo dati jedno dobro djelo svome djetetu. Onda se utješi na takav jedan način. Ako Nuh a.s. nije mogao uputiti svoga sina, ako Ibrahim a.s. nije mogao uputiti svoga babu, ako Muhammed s.a.s. nije mogao uputiti svoga amidžu Ebu Taliba, koji je najviše uradio za Islam, draga moja braća i sestre, onda moramo shvatiti tu stvar. Ali ne dozvoljavamo isto tako da dijete bude oholo prema svome babi. A često puta to nalazimo kod braća i sestara. Da ne nađu način, ne nađu put do svoga babe, do svoje majke. Ne možemo to tek tako lako tolerisati. Sjećam se jednog divnog primjera, često puta mi padne u ovakvim situacijama na pamet. Mladić je htio da popravi jednu stvar u svojoj kući. Htio da izbaci jedan uređaj iz kuće koji smatruje da nije dozvoljeno, da ne može biti satelitska antena primjera u kući. Međutim, htio je to na silu da uradi.
Htio to na silu da uradi, da izbaci to iz kuće. I počeo da se svađa sa babom, sa majkom i tako dalje. A? I došao jednom od čehova u učenjaka da ga pita šta da radi. Kaže, kako ti se obudiš prema svim roditeljima? Kaže, tako i tako. Kaže, što ne budeš sluga? Hajde, budi sluga svome babi i svojoj majci, zaista. I kada je ovaj mladić počeo da radi u kući, sve što god treba babi tu je pri ruci. Treba sestra nešto tu je, treba majci tu je. Nakon 30 mjeseci čitava kuća se vrti oko tebe. Ništa se ne može više u kuću raditi bez tebe. Kada je rekao, hoće da idem iz kući, kaže, ne, ne možeš ti da ideš kući, gdje ćemo izgubiti stup, temelj u kući. Razumijete? To je mudrost Islama. Da se moraš žrtvovati. Da moraš određene stvari raditi na silu da bi pokazao svojim roditeljima da si ti bolji. Sada nego prije. Moraš pokazati to na fakultetu. Ne možemo dozvoliti da obnavljaš godinu, a nosiš hijab. Ne možemo dozvoliti da obnavljaš godinu, nosiš bradu. Jer to tvoj babu ne razumije, on će u tebi uspjeti. Čak naprotiv, često puta se dešava da čovjek koji krene putem Islama, zbog nekih stvari, zakaže na fakultetu. Ne možemo to prihvatiti, draga moja braća i sestre. A to je najvažnija stvar kod tvoga babi i kod tvoje majke. A pogotovo što se ta stvar kosi sa Islamom, jer Islam hoće da budeš najbolji, najugledniji u onom što radiš. Inna Allah yuhibbu min al-'abdi idha 'amila 'amalan itqana. Allah voli od svoga roba kad nešto radi, da ga uradi pošteno, da ga uradi momački, što bi mi rekli. To kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Zato nama danas fali ljudi, nama danas fali sestara koji će svojim praktičnim primjerom biti misionari, pozivači u Allahu vjeru prije nego riječima. Svi mi znamo lijepo pričati, ali draga moja braća i sestre, kad čovjek dođe u praktičnu situaciju, da pokaže praktičnim nekakvim svojim primjerom, angažmanom, tu zakazujemo. Zato je poslanik Lotene bio daija pozivač djelima prije nego riječima. Sjećate se onih slučaja. Kada je vidio Allahu poslanik Lotene staricu, koja htjela da uzme naramak drva, nije mogla. Pa je prišao Allah poslanik sa svojom kaže, nadu da ću ti poniti to. I uzeo je Allah poslanik sa svojom i odnio do vrata do Mekke, u Mekke. I ostavio pred vrata, kaže, sinko, nemam para da ti platim. Nije ga poznavalo, nije znala ko je Muhammed poslanik. Ali kaže, imam jedan savjet da ti dam. Koji savjet? Kaže, čuvaj se, ima jedan Muhammed. Ibn Abdillah u Mekke zavađa dijete od majke, od roditelja. Čuvaj ga se. On je sihirbaz, vraćar, pjesnik i tako dalje. Kaže, pa ja sam Muhammed. Kaže šehe la ilaha illallah. Braćo, sestre, to su velike stvari, to je Islam. To je Islam, to je veličina Islama. Mnogi kažemo, znamo, mnogo pričati, ali kada dođe praktična situacija, ne znamo. Mnogi smo daleko bolji prema drugima, prema svome bratu ili sestri, ali smo loši prema svojim roditeljima. A naši roditelji su najpreći naših osmija. Naša žena i naša djeca su najpreći naše ljubavi, naše pažnje, naših sažaljenja, ne imamo mi merhameta, ne imamo mi milosti jedni prema drugima, to fali nama ovdje. Fa bima rahmeti min Allahi linte lahum, wa lam kunte faddan ghalidha al-qalbi lam faddu min hawli, fa'fu anhum wasfar. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, ti si sa njima merhametli, ima sažaljenja, nema problema, mogao je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem naći vrijeme iza najvećeg beduina, kaže Muhammed, on se strpi, idi niskim čovjek, šta ćeš mu? Nije mu bilo teško da ode sa robinjom, da se zauzme za nju jer se boji vratiti tome gospodaru. Da bude štela, posljednji poslanik. Znaš, nalazi vrijeme za svakoga. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, ti si milostiv. I to je milost Allah subhanahu wa ta'ala što ti učine takvim. A da si ti žestok i grub prema njima, oni bi se razbijali od tebe. Niko ne voli da budeš grub prema njemu. Niko ne voli da si osoran. Pogotovo tvoj babo, tvoja majka. Ne mogu oni to podnijeti. Ne može babu podnijeti da njemu sin kaže trebaš ovako raditi. On vidi ovako treba raditi, makar bilo naopako. Ali, kad čovjek traži način, mora postojati način. Ako žena traži put do srca muža, mora ga naći. Ako dijete traži put do srca babi i majke, mora ga naći. Nemoguće. Vidi šta mu je najosjetljiva tečka. Vidi šta je u njemu najvažnije u tom životu. I u njegovom životu. Pazite, vozite računa oko tih stvari. Ali kažem, to je jedna opet sad posebna tema, metodologija davete pozivanja, ali u svakom slučaju, hajde makar nešto malo da odgovorim. S obzirom na propuštene namaze u komunizmu, mogu li se naklanjavati? Koje je vrijeme noćnog namaza, da li se može klanjati odmah poslije jacije? Što se tiče ovog drugog pitanja, koje je vrijeme noćnog namaza, da li se može klanjati odmah poslije jacije? Može. Bilo je ashaba koji se klanjali odmah poslije jacije noćnog namaza i onda li spavati? Ozlomite li?
pogotovo to čovjek može voditi računa s obzirom da su duže ili kraće noći, da li se radi o ljetnim ili šta, zimskom periodu, razumijete? A najbolje vrijeme je naravno šta? Zadnja trećina noći. Zadnja trećina noći kad se Allah subhanahu wa ta'ala spušta na zemaljsko nebo, kao kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu imam Buhari i Muslim od Abu Hurajre, jen zlo rabbuna ila sama i dunja. Naš gospodar se vraća, spušta na zemaljsko nebo i onda pita Allah subhanahu wa ta'ala ima li neko da traži istighfar, oprost za grijehe i tako dalje. S obzirom na propuštene namaze u komunizmu mogli se naklanjavati. Draga moja braćo i sestre, ako čovjek sebe smatrao u tom nekom periodu, da je bio potpuno iz islama izašao, pazite dobro, jeste razumjeli? Znači smatra taj period svoga života da je potpuno bio udaljen od islama. Nikakve veze nije imao s islamom i smatrao se eto, kao nevjernik. Ako se radi o takvoj situaciji, nije dužan naklanjavati se jedne namaze. Jer islam prašta šta? Briše ono što je bilo prije. Jeste razumjeli? Ali ako se radi o situaciji da je čovjek sebe smatrao muslimanom, jer je rođen od babi, majke muslimana i tako dalje, i smatrao sebe imao ponekad namaz, onda tu postoji razilaženje među islamskim učenjacima. Šejh Uslam Ibn Tejmije smatra, jedan dio islamskih učenjaka, da nije dužan naklanjavati šta, te namaze, nego da će nastojati što god može više klanjati na fila namaz. Razumite, što god može više klanjati na fila namaz, jer na sudnjem danu, evvalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawma al-qiyamah as-salah, prvo za što će čovjek biti pitan na sudnjem danu jeste namaz. Pa ako bude namaz ispravan, bit će mu ispravna i ostala djela. Ako mu bude namaz neispravan, neće mu biti ispravna i ostala djela. Pa ako mome robu, kaže Allah subhanahu wa ta'ala, bude zakvareno namaza, bit će rečeno melekima, onzuru, pogledajte, ima li moj rob nafila, pa će ti nafila popuniti šta? Mjesto fardova. One sunnete, sun sunnete što klanjate, to će doći na mjesto fardova. I na osnovu toga, kaže na dio islamski učenjaka, on će samo nastojati da što god može više klanja nafila. Dok drugi dio islamski učenjaka kaže, i to je sigurnije mišljenje ako čovjek može ispoštovati, da proračuna, da vidi koliko godina šta, nije klanjao, jest. I da procini, postupit će prema onome što mu prevladava mišljenje. Pitam taj, jesi klanjao 7 godina, kažeš manje. 3 godine kažeš, pa više. 4 godine. Onda neka nastoji da popuni, a? Te 4 godine da klanja, te propuštene namaze. Po 2 puta saba, po 2 puta podne, kindiju itd. Ovo je sigurnije, jer se razumije, sigurnije da bi na takav način onaj skinuo sa sebe dug prema Allahu. Jer zapamtite, kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, وَحَقُّ اللَّهِ وَدَيْنُ اللَّهِ حَقُّ يُقْضَى. Dug prema Allahu je preči da se ispoštuje nego od haka ljudi. Razumijete? S te strane, sigurnije, da čovjek na ovakav jedan način stane pred Allaha subhanahu wa ta'ala i da položi račun. Mada nadam se da vas neću na taj način sada, da vam nećemo ubiti nadu, Allah milostar, čovjek pomisli možda nisam klanio toliko godina, pa šta ću sad pa ovo. Razumijete li? Braćo moja draga, na kraju krajeva ostaje milost Allah subhanahu wa ta'ala, ostaje na file, da Allah šanu to na, popuni na filama i tako dalje. Ispravan namaz. Mogu sam bojim da nećemo, ja bih veoma rado, Boga mi to uradio, ako ste sačekajte malo pa možemo porazgovarati. Jer osim obavezu vam to pojasnim, na kraju krajeva mogu vam nekako knjigu dostaviti sa slikama, jer vam to odgovara više. Možda li tako? Mislim da vam je to praktičnije i bolje, da vam damo knjigu sa slikama, možda čak. Ako možete sačekati prosto predavanje, pa ću porazgovarati. Gledajte samo ništa. Ja bih htjela jedno pitanje. Da vas pitam nešto, ovo je učenje tehvida, znači. Jedni kažu da je to novotarija u vjeri, da ne treba učiti, drugi kažu da treba učiti, molim vas šta je ispravno. To je pitanje koje se veže za pitanje koja djela dopiru do umrlog. Znači koja djela nakon smrti čovjeka dopiru do njega koju uradi njegova čirka, primjer radi, ili prijatelj itd. Ispravno mišljenje po tom pitanju je da iznajmljivanje čovjeka za učenje Kur'ana, ja ti platim, ti da učiš, to je zabranjeno, haram, nije dozvoljeno. Jer mi u islamu ne možemo plaćati ibadet. Ali da ti kao čerka, primjer, proučiš dio Kur'ana i da sela od tog proučenog Kur'ana podariš i pokloniš svome umrlome, inša Allah, kod većine islamskih učenjaka jeste da to dopiri. Isto kao sadaka.
sad izađeš, daš 10 maraka nekom i kaš, zanijetiš srcu da je to na ime tvog babi. Tvoj babo ima sve obe toga. To je sadaka duđarije, to je trajna sadaka, kao što su naši stari tu običajali, imate razne nekakve česmu, napravi džamiju, napravi put i ono, to ostaje. Isto kao sadaka, ili hađ, hoćeš da pošalješ nekoga za svoga babu, za svoju majku na hađ, ili umra, također dova, da digneš ruke na namaz, odnosno posle namaza i na seždi, da kažu Allah oprosti moje babi, smiluj se mojoj majici, ako su kaburskom azabu, kaburskoj kazni, da im olakšaš, da izvediš tako dalje. To... Znači ne treba po ovom izvanjivati? Ne, nije dozvoljeno, haram, zabranjeno predavanje Kur'ana i trgovanje s Kur'anom. Dalje. Ja sam htio, profesore, na dobijedat se spomenuo komunizam 60 godina. U mene, koliko je to zapis, koliko je ta komunizmom raja zapučena, imam iskustva, pošto stari čovjek. U mene jedan pekar, Ramazan bio, i došlo je Fendija po Somune. I Fendija nazva selam, kako ide posto, ide dobro, kako s Ramazanom? Vala kaže, Fendija slabo, mora moj sužanci, kako sa ibadetom, vala i to slabo. Kad nemo je Fendija, tu ješ majstor, uzmi 40 dana, pa kjana je svaki vakat, niko te neće moći odvratiti da ne kjanaš. Kaže on, Fendija, nemoj ti kjanati 30 dana, niko te neće moći kjanati da kjanaš. Kaže, ja sam 50 godina, kaže, u stanku Saveza komunista, kaže, ja sam vas umankar je stroja islama. Mislim, da ti... No jes, to je naša stvarnost. Evo fin prijedlog jedan. Sestra predlaže, znači na kraju, zamolila bi braću da na kraju dersa dopuste ženama da prve izađe. Pošteno, da je ona nagradi, eto vidite kako sestra imaju prednost. To je tako običaj. Inače u džamiji, poslanik sallallahu alejhi ve sellem bi se zadržavao nakon farda, razumijete, nakon zikra. Ostao bi na mjestu tu, dok ne bi žene izašle iz džamije. A smisao toga, kažu islamski učenjaci, da je baš u tome, da bi se zadržavao, da bi žene imale prednost prilikom izlaska. Ima još jedno pitanje, ali ne znam koliko je sada i molim vas da nam nešto kažete o potkraćenim nogavicama i bradi. Što se tiče potkraćenih nogavica, kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ma asfal al-ka'bayn fi an-nar. Ono što je ispod članaka, ovaj propis se odnosi na muškarce. Razumite li? Ono što je ispod članaka će biti u vatri. Drugi hadis je došao, Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ko bude opustio odjeću ispod članaka iz oholosti, Allah subhanahu wa ta'ala neće gledati i neće razgovarati sa njim šan, na sudnjem danu njemu pripada žestoka kazna. To je propis koji je jasan u hadisu Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, draga moja braćo i sestre, i ko može da ga prihvati, neka ga prihvati, ako ne može da ga prihvati na kraju krajeva, nemoj da polemiše i nemoj da pokušava se izigravati sa nekim propisom, jer je veoma opasno. To ima svoj smisao, ove zabrane, jer puštanje nogavica kod muškarca i zaista ukazuje da se čovjek polira, da se čovjek oholi. Ali vidjet ćete, od samog pokreta na ulici čovjeka, kako Allah subhanahu hoće od njega da bude ponizan, razumite, da bude odmjeren, razumite, shvatate li? Sve to upućuje da Allah subhanahu ta'ala hoće svojih robova da budu, kako su opisani u Kur'anu, wa ibadu rahmani lazine jemšuna ala ardi hauna. Allahovi robovi su oni koji hodaju hauna, koji su smireni, staloženi, odmjereni u hodu, znaju kuda hodaju. Ne dižu glavu, nisu oholi prema ljudima, nego su ponizni i tako dalje. Tako da i taj jedan segment čovjekove ličnosti po pitanju odjeći, da ne pušta svoju odjeću ispod članaka, cilj toga jeste da bude ponizan. Jer čovjek koji opušta muškarac svoju odjeću na takav način, draga moja braćo, upućuje na to da je on ohol. To je smisao i mudrost ovog propisa. A što se tiče žena, upitala jedna od žena Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, Allahu poslanici, koliko ćemo opustiti svoju odjeću ispod članaka? Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, jedan pedak.
Pa je ona upitala, možemo li još, pa je rekao Allah poslanik sam dva pitanja i da ne koračuje više, da ne pušta više. To je naš propis, to je naš propis u islamu, da žena na takav način čuva stidne dijelove svoga tijela, da opušta svoje, znači, svoju odjeću od članaka, pa najviše, najviše šta? Dva pedra. A Allah subhanahu wa ta'ala najbolje zna da se ovaj nagradi, a sada ako mogu, znači, sve ste prvo da izaću. Aleksandar. Amin, eno, i vas isto da vas Allah uvede u džennet. Amin. Amin, sve. Aleksandar. Pa, pa, išala, hajde, evo, se dobro snimlo. Ja ću vidjeti kako je snima, kako Bog da. Evo, vidite sa njim, on njega non stop, tražite od njega sljedeći put. Ako Bog da, snimit ćemo to. Za 15 dana. Da, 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 da